Na četvrtom internacionalnom muzičkom dječjem festivalu Drisama 2009 održanom u Zvorniku nastupilo je 15 takmičara iz Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine, a kao i prethodnih i ove godine voditelj manifestacije je bio nenadmašni Milan Subota, a direktor Jovan Adamov. Meni je izuzetno drago da seme koje smo posejali pre 4 godine niklo, izraslo u jedno raskošno stablo, okuplja decu iz gradova euroregiona Drina Sava Majevica pod nazivom Drisama Fest i zahvaljujući velikom trudu u zalaganju ovih naših prijatelja iz opštinske uprave u Zvorniku, to ide kako treba. Festival je otvorio načelnik Zvornika koji je takmičarima poželio prijatan boravak u ovom gradu, a zatim su oni pokazali šta znaju. Smjenjivali su se stihovi na različite teme o osmijehu, tetki stjuardesi, životu kao klaviru, hakeru srca, prvoj žurki, automobilima i putu u bijeli svijet i želji za odrastanjem. Mijenjale su se atraktivne prateće plesne grupe, aplaudiralo i bučno navijalo, a o stylingu i tekako se vodilo računa. Svi redom dobrodošli u Zvornik, lijepo se osjećajte i želim vam da jedan dan kad budete dobijali neku veliku svjetsku nagradu, kažete da je prva vaša nagrada bila nagrada na Drisama Festu u Zvorniku. Ja sam Jelena Đuk, dolazim iz Lopara, pjevam osmijeh. Očekujem da dobro predstavim našu školu i da dobro otpjevam pjesmu. Ja sam Adisa Memić, dolazim iz Sapne i očekujem bar neko treće mjesto. Šta pjevaš, kako se zove tvoja pjesma? Moja pjesma se zove Život je ko klavir. Da žiri nije imao ni malo lak zadatak, pokazala je njegova odluka da zbog puno lijepih pjesama i izvrsnih interpretacija dodijeli nekoliko specijalnih nagrada, a da drugo i treće mjesto podijeli više učesnika. Najvrijednije priznanje festivala Grand Prix pjesmo More ima sve što treba osvojila je Milica Radojević, učenica osnovne škole Nada Purić iz Valjeva. Super, osjećam se super. Je li bila jaka konkurencija? Pa jeste. Ovo ti nije prva pobjeda? Pa nije. Pjesmom Džins prvo mjesto za interpretaciju osvojila je Aleksandra Vukajlović iz osnovne škole Petar Kočić Kozluk, koja je predstavljala domaćine opštinu Zvornik. U revijalnom dijelu učestvovali su raniji pobjednici sa ovog i nekih drugih dječjih muzičkih festivala, a sve učesnike pratio je hor osnovne škole Sveti Sava Zvornik pod dirigentskom palicom profesora Vojina Martinovića.